Otvoren je novo izgrađeni granični prelaz SOT na granici sa Hrvatskom, za koji je iz republičkog budžeta izdvojeno oko 150 miliona dinara bez PDV-a, kako bi mogao da zadovolji potrebe sve većeg prometa vozila i putnika. Pored putničkih vozila, ovaj savremeno opremljeni prelaz predviđen je i za autobuse i prazne kamione koji cirkulišu između Srbije i Hrvatske, a samo tokom prošle godine preko tog prelaza prešlo je 40.000 praznih kamiona i oko 350.000 putnika. Međunarodni granični prelaz SOT jedan je od 9 prelaza između Srbije i Hrvatske. Nalazi se kod Šida u Sremskom okrugu i pored graničnih prelaza Ljuba i Neštin, koji su u neposrednoj blizini, predstavlja jednu od alternativa za putovanje između dve zemlje. Izgradnja novog prelaza završena je nakon 18 mjeseci, a za to vrijeme stari prelaz bio je privremeno izmešten nedaleko od novog. U okviru novog graničnog prelaza, koji će raditi 24 sata, sada se nalaze po dve saobraćajne trake na ulazu i izlazu iz zemlje, što će značajno ubrzati putnički promet, kao i promet praznih kamiona koji ovdje znatno brže mogu da pređu granicu sa susjednom Hrvatskom.